U vijestima u pola sedam pogledajte. Kad će doći do rekonstrukcije vlade i šta je nakon razgovora sa crnogorskim zvaničnicima poručio američki izaslanik Gabriel Escobar. Protiv koga je predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević podnio krivične prijave zbog navodnog ugrožavanja sigurnosti i podstrekavanja prijetnji prema njemu? Koji zbog čega u Šavniku opstruira održavanje sjednice Skupštine koja je zakazana nakon upozorenja vlade da se izbori u tom gradu konačno moraju održati? Kako je ugledni nikšićki ljekar u penziji Radovan Raco Mijanović zloupotrijebljen na internetu u marketinške svrhe? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.